U Srbiji će danas biti promenljivo oblačno ujutru i tokom dana bit će sunčanih intervala na jugu sa kišom, pljuskovima i grbljavinom, a posle podne se očekuje razvedravanje. Prema prognozi meteorologa Đorđe Đurića, još ujutru bit će nešto više oblaka, ponegde sa padavinama, a tokom dana u svim predelima smena sunčanih i oblačnih intervala uz jak severozapadni vetar. Maksimalna temperatura bit će od 27 do 31 stepen, u Beogradu do 29 stepeni i posle dužeg vremena temperatura će u većem delu Srbije biti ispod 30, osim na istoku jugu Srbije. Vetar umeren povremeno i jak severozapadni. Jutarnja temperatura oko 18 stepeni, najviše oko 28. U ponedeljak ujutru u svim predelima bit će sveže, konačno će biti prekinut i duži niz tropskih noći u Beogradu, jer će maksimalna temperatura opasti ispod 20 stepeni. Dakle, jutro će biti vedro, s temperatura od 8 do 16 stepeni, a maksimalna dnevno od 27 do 31 stepen, u Beogradu do 29 stepeni. I dalje će duvati pojačan severozapadni vetar, navodi Đurić. On prognozira slično vreme u utorak i sredu uz 2-3 stepena više temperature. Dakle, bit će sunčano u Pomoravlju i na istoku Srbije uz pojačan severni i severoistočni vetar tokom dana. Ipak već od četvrtka će se nad našim područjem uspostaviti termički greben na visini sa jugozapada, pa će sa Mediterana početi da struji veoma topla vazdušna masa poreklom sa severa Afrike. Usled ovakve sinoptičke situacije visokog vazdušnog pritiska u drugoj polovini sledeće sedmice očekuje nas novi toplotni talas uz vedro vreme i uz maksimalne temperature preko 35 stepeni, a prema trenutnim prognozama narednog vikenda bilo bi još toplije i najvrelije, navodi Đurić.